realizaciju emisije podržala je vlada Zeničko-Dobojskog kantona. Federalna ministrica okoliša i turizma Nasiha Pozdar posjetila je 24. jula vladu Zeničko-Dobojskog kantona, gdje se sastala sa ministrom za prostorno uređenje, promet i komunikacije i zaštitu okoline Danijelom Pašićem, a potom i ministrom pravde i uprave Edinom Hasaničevićem, te sa dopredsjedavajućom Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona Behijom Kulović. Na sastancima se je razgovaralo o stanju u okolišu, ali i važnosti jačanja kapaciteta inspekcija kako bi nadzor nad zagađenjem i onima koji ga proizvode bio adekvatan i pravovremen. U prostorijama kantonalnog pravobranilaštva Zeničko-Dobojskog kantona u utorak 25. jula je održan radno-tematski sastanak ministra za pravosuđe i upravu Edina Hasaničevića sa kantonalnim pravobraniocem Seđadom Klikom. Sastanku su prisustvovali i savjetnik ministra Muhamed Hundur, zamjenica kantonalnog pravobranioca Elma Hećimović Krgo i stručna saradnica Aida Cerić Zećo. Ovom prilikom kantonalni pravobranilac je predstavio rezultate rada ovog organa uz aktuelne probleme sa kojima se susreću u radu. Osim analize rješavanja aktivnih predmeta, razmijenjena su mišljenja o unapređenju zakonskog okvira u zaštiti imovine i imovinskih interesa Zeničko-Dobojskog kantona u okviru nadležnosti svakog od organa. Ministrica za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zeničko-Dobojskog kantona Draženka Subašić potpisala je 24. jula sa muftijom Zeničkim Mevludinom Efendijom Dizarevićem ugovor o prenosu sredstava muftijstva Zeničkom u iznosu od 250.000 konvertibilnih maraka za projekat izgradnje islamskog centra u Zenici, a sa župnikom Don Davorom Topićem ugovor o prenosu sredstava župi Svetog Josipa u visini od 200.000 konvertibilnih maraka za projekat rekonstrukcije župne crkve u Zenici. Prema riječima ministrice Subašić, ugovori su potpisani na osnovu ranije donesenih odluka vlade Zeničko-Dobojskog kantona, a sredstva su osigurana sa transfera kapitalna ulaganja neprofitnim organizacijama. Univerzitet u Zenici je pokrenuo i proveo postupak javne nabavke radova za rekonstrukciju mokrih čvorova studentskog centra u vrijednosti od 256.400 konvertibilnih maraka bez PDV-a, koje je obezbijedila vlada Zeničko-Dobojskog kantona iz budžetskih sredstava za tekuću godinu. Radovi će se izvoditi u toku ljeta, a prema specifikaciji predviđena je potpuna rekonstrukcija mokrih čvorova od vodoizolacionih radova, zamjene keramike, vodoinstalacija i česmi, tuševa i ostalih dijelova mokrih čvorova u studentskom centru. Studenti će početkom naredne akademske godine imati još bolje uslove smještaja u centru, što i jeste opredjeljenje menadžmenta univerziteta i vlade Zeničko-Dobojskog kantona. U sjedištu vlade Zeničko-Dobojskog kantona potpisani su ugovori o realizaciji 12 projekata cestovne infrastrukture u 6 gradova i općina Zeničko-Dobojskog kantona, koje je kantonalno ministarstvo za prostorno uređenje, promet i komunikacije i zaštitu okoline finansira sredstvima u ukupnom iznosu od 2,1 milion maraka. Radi se o projektima koji će biti realizovani na prostoru općina Maglaj, Žepče i Variš, te gradova Zavidović i Visoko i Zenica. U nastavku ministar za prostorno uređenje, promet i komunikacije i zaštitu okoline Danijel Pašić govori o potpisanim ugovorima i intencijama vlade Zeničko-Dobojskog kantona, dok načelnik općine Maglaj Mirsad Mahmutagić ističe da je riječ o za njih značajnim projektima. Intencija ove vlade da uđemo u sve općine i gradove, od danas se to pokazuje, dakle 6 općina i gradova će dobiti značajna sredstva za realizaciju projekata iz oblasti putne infrastrukture. Već naredne sedmice ova sredstva mogu biti transferisana općinama i gradovima, oni mogu već danas krenuti u proces raspisivanja tendera i dakle u nekih narednih 7 do 10 dana možemo očekivati da to urade i nakon toga dakle idu u realizaciju projekata. Koristim priliku prije svega da čestitam vladi Zeničko-Dobojskog kantona na kursu koji je zauzela za ravnomjernog razvoja kompletnog kantona. Podrška svim općinama i gradovima unutar Zeničko-Dobojskog kantona kada je u pitanju općina Maglaj. Ovo su vrlo bitni projekti. Jedan od njih je, pored rekonstrukcije infrastrukture, dakle saobraćajnice, je i zaštita od poplava, dakle nastavak zaštite nakon 2014. godine i katastrofalnih poplava.
U sjedištu vlade Zeničko-Dobojskog kantona potpisan je ugovor o izvođenju radova na sanaciji dionice regionalne ceste Zenica-Arnauti do Donji Kakanj od raskrsnice kod doma penzionera do mosta preko Babine rijeke, odnosno ulice prve Zeničke brigade i dionice od raskrsnice ulica Crkvice do skretanja za smetove, odnosno ulice Ivana Gundulića u Zenici. Vrijednost projekta je 1.235.000 konvertibilnih maraka. Ugovor su potpisali direktor kantonalne direkcije za ceste Zeničko-Dobojskog kantona Rasim Kovač i direktor preduzeća Komgrad Z Muhamed Šibonjić, a u prisustvu premijerke Amre Mehmedić i ministra za prostorno uređenje, promet i komunikacije i zaštitu okoline Danijela Pašića. Premijerka Mehmedić i resorni ministar Zeničko-Dobojskog kantona Pašić o predstojećoj sanaciji saobraćajnice u Babinoj rijeci kažu. Radi se u izuzetno značajnom projektu za građane Zenice jer ova saobraćajnica prolazi kroz samo urbano gradsko područje. U samom naselju Babina rijeka živi preko 5000 stanovnika, a jako je važno također da ova saobraćajnica se koristi svakodnevno i od strane svih drugih građana koji žive u prigradskom području u samom dakle, slivu Babine rijeke gdje imamo otprilike 10.000 stanovnika. Dužina ove saobraćajnice koja je predmet rekonstrukcije je 1 km i 570 metara. Jako me raduje da ćemo u slopove saobraćajnice dobiti nove biciklističke staze. Ugovorom predviđen rok za izvođenje radova je 90 dana, tako da se iskreno nadam da će biti sve završeno i okončano na zadovoljstvo svih građana, naravno na zadovoljstvo investitora i da će i što će Zenica naravno dobiti jednu modernu saobraćajnicu. To je jedna od najznačajnijih ulica u Zenci, prve Zeničke brigade, dakle tu gravitira preko 5000 ljudi i vidjeli smo da je potrebno sanaciju raditi kompletne ove ceste. Planiramo dakle sanaciju ceste, kolovozne trake, odvodnje voda, horizontalnu i vertikalnu signalizaciju, te na ovom dijelu od kružnog toka, odnosno od staračkog doma do mosta, izgradnju i biciklističke staze i pješačke staze. Kompletna ta dionica će koštati preko 1,2 miliona, znači jedna od najznačajnijih investicija ove godine. Planiramo već izaći početkom avgusta sa mašinama, dakle radove očekujemo početkom avgusta i nadamo se vrlo brzoj realizaciji ovog projekta. Građane naravno molimo da se strpe tih nekoliko dana, odnosno period koji će biti građenje, dakle molimo ih za strpljenje, jer kada završimo, grad Zenica će izgledati puno ljepše i puno funkcionalnije. Nakon finalnog takmičenja najboljim sportskim ribolovcima Saveza udruženja Zeničko-Dobojskog kantona na svečanoj ceremoniji u Maglaju 23. jula priznanja su uručili resorni kantonalni ministri Vinko Marić i Adnan Sirovica. Na takmičenju kantonalne lige u sportskom ribolovu učestvovalo je oko 60 ribara iz 12 općinskih udruženja koji su na rijeci Bosni pecali udicom na plovak. Najuspješnijom ekipom proglašeno je udruženje Jelah Tešan 1, a najbolji ribolovac je Nermin Piknjač, također iz Jelaha. Ministarstvo za boračka pitanja ove godine je prvi put izdvojilo sredstva za osobe sa invaliditetom iz ribarskih udruženja Maglaja i Žepča, što je iskorak u odnosu na dosadašnju praksu, te odlazak na međunarodna takmičenja za ove osobe nije upitan, kazao je Adnan Sirovica, ministar za boračka pitanja. Ove godine smo izvršili poribljavanje u rijeci Bosni i planinskim rijekama kod Breze i Vareša, a opredjeljenje vlade Zeničko-Dobojskog kantona je da još intenzivnije radimo na očuvanju okoliša, u čemu ribari mogu mnogo pomoći, rekao je Vinko Marić, ministar za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu, napominjući da će nastaviti saradnju sa ribarskim udruženjima.
Na prostoru Zeničko-Dobojskog kantona okončan je upis učenika u srednje škole za školsku 2023/24. Godinu, a u prve razrede srednjih škola na području ovog kantona upisano je 3084 od planiranih 3620 učenika. Broj upisanih učenika, iako je manji od planirane ukupne upisne kvote, ipak je veći u odnosu na prethodnu školsku godinu, napominje Slađan Matković, stručni savjetnik za srednje obrazovanje Ministarstva obrazovanja, nauke, kulture i sporta Zeničko-Dobojskog kantona, iznoseći i druge važne detalje upisa. Opada interes za trogodišnja zanimanja, raste interes za četverogodišnja zanimanja, i to za četverogodišnja zanimanja koje su tehničke, informatičke struke i medicinska škola. Po opštinama je mala razlika u odnosu na prošlogodišnjan upis. Ostvaren je planiran upis u ono što smo mislili, dakle čak negdje je bilo i davanje saglasnosti za dodatan broj određenih učenika, čak i za dodatna odjeljenja, na primjer medicinske škole, tehničke škole u Zenici je data dodatna saglasnost za upis jer je interesovanje bilo za elektrostruku veća, tako da smo izašli tu u susret jer je opet interes djece iznad svih ostalih interesa i pravu obrazovanja iznad svih ostalih prava. Ono što je u trogodišnjim ostalo otprilike značajno jeste da je ostao otprilike isti interes za automehaničare, autoelektričare, frizere, ali je neočekivano pao interes za zanimanje krojača. Sportsko-rekreativni centar Ajdinovići već šestu godinu domaćin je ljetnog košarkaškog kampa kojeg organizuju brojni zenički sportski klubovi. Kamp je ove godine okupio 200 mladih sportista koji su na pripremama za iduću sportsku sezonu. Njih je 26. jula posjetila bivša košarkašica i aktuelna premijerka Zeničko-Dobojskog kantona Amra Mehmedić, zajedno sa kantonalnom ministricom obrazovanja, nauke, kulture i sporta Draženkom Subašić. A evo šta su tom prilikom poručile. Mislim da je izuzetno važno da mladim našim ljudima šaljemo lijepe poruke i da jednostavno poručimo se može uspjeti napornim radom i odricanjima, posebno kroz sport, jer sport zaista stvara jako lijepe prilike i pomaže mladim ljudima da se razvijaju ili kao ličnosti, a i naravno da stvaraju nova prijateljstva. Naša djeca su, zahvaljujući svojim klubovima i u odličnoj organizaciji, ovdje provode na jedan vrlo kvalitetan način ovaj raspust školski, druže se, bavi se sportom, što će svakako jako pozitivno uticati na njihovo zdravlje i na taj način će sigurno ponijeti lijepe uspomene koje će svojim vršnjacima pričati prvi dan kada krene školska godina i na taj način sigurno se motivisati i drugu djecu da se što aktivnije uključe u sport. Realizaciju emisije podržala je Vlada Zeničko-Dobojskog kantona.